Broj novozaraženih koronavirusom u Bosni i Hercegovini svakog dana sve je veći, a sudeći po statistikama, četvrti val je već pred vratima. Na današnjoj sjednici kriznog štaba aktuelne mjere su produžene, a sutra će se razmatrati eventualne mjere zabrane za nevakcinisane građane. Iako su vlasti sa vakcinama zakasnile više od pola godine, vakcinacija bez najave naišla je na relativno slab odziv građana. Posljednjih dana svjedoci smo da situacija sa koronavirusom postaje sve teža. Brojke su svaki dan veće, međutim vakcinacija stagnira. Mnogi građani ne žele da se vakcinišu AstraZenecom, iako se svi sjećamo ogromnih redova u Srbiji, u kojima su većinski bili Bosanci i Hercegovci. Sudeći po svemu, zaboravili su koliki broj ljudi je preminuo početkom godine, te kako je biti bez vakcina. Danas je prema najavi Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine trebala početi masovna vakcinacija Sinopharmom. Međutim, ova opcija će ipak biti moguća tek od sutra. Na sjednici kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva odlučeno je da se uputi prijedlog vladi Federacije Bosne i Hercegovine o produženju aktuelnih epidemioloških mjera. Međutim, nakon što je Fortina vlada najavila mogućnost uvođenja obavezne vakcinacije, sada je i krizni štab predložio isto. Tokom sjednice najavljeno je i razmatranje mogućih restrikcija za nevakcinisane. Trenutna situacija se već zaoštrava, stoga razmatramo nove mjere kako ne bi došlo do novog zatvaranja. Ipak, odluka će biti vezana isključivo za epidemiološku situaciju. Zato preporučujemo svakome da se što prije vakciniše i tako zaštiti sebe i druge. U kantonu Sarajevo trenutno je dostupno oko 17.000 doza Sinopharma i 20.000 doza AstraZeneca vakcine. Glasnogovornica Ministarstva zdravstva kantona Sarajevo Mirna Pecikoza podsjetila je da počinju s radovi punktovi za vakcinisanje u domovima zdravlja Ilijaš, Bogošća i Hadžići. Vakcinacija će od sutra biti moguća i u Trnovu, a krajem sedmice i u domovima zdravlja na Iliđi. Pfizer vakcine trenutno nema, a Pecikoza kaže da nema najave od Federalnog ministarstva zdravstva da će ih biti u narednom periodu. Je li građanima Bosne i Hercegovine zaista potrebno uvesti određene mjere kako bi zaštitili svoje i zdravlje svoje porodice? Čeka li nas u budućnosti neki novi lockdown ili ćemo konačno shvatiti ozbiljnost situacije? Svako ima pravo na svoj izbor, ali smo zaboravili da su nas vakcine u prošlosti spasile od mnogih zaraznih bolesti. Stoga čuvajmo zdravlje kako bi u budućnosti nastavili sa normalnim životnim aktivnostima.